Dobroveče, ja sam Zana Đubur. U Dnevniku objavljujemo. U Republici Srpskoj stupio na snagu zakon o neprimjenjivanju Inckovih dopuna krivičnog zakona BiH. Epilog sastanka Čović i Izetbegović-Špirić neće biti sjednica Doma naroda i kolegija. Sukob policije i demonstranata na Kosovu, povrijeđenih na obje strane. Može li treća doza vakcine promijeniti tok pandemije i kome je namijenjena? Dogovorili se da treba razgovarati. To je zaključak radne kafe rukovodstva Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Dom naroda neće biti odblokiran, neće biti ni sjednice kolegija, a nema ni prijedloga za rasplet sve kompleksnije političke krize u Bosni i Hercegovini. Nemamo nikakvu najavljenu presicu, nego su novinari vjerojatno saznali za sastanak koji smo imali sa utroješ, gospodin Špirić, ja i Čović. Vidim da je prevelik interes za jednu radnu kafu rukovodstva, dakle, Doma naroda. Kafa bila je uspješna što se tiče toga, ali sve drugo bojim se bilo na razini da smo se razumjeli i da trebamo sjediti i razgovarati. Nonšalantno su članovi kolegijuma Doma naroda počeli obraćanje medijima nakon sastanka radne kafe, u zavisnosti od toga kako ko naziva današnji susret. Rješenje za političku i institucionalnu krizu nisu ponuđena. Predsjednik SDA ipak danas pokazuje dobru volju. Promijenio je mišljenje da sa liderom SNSD-a Miloradom Dodikom za isti sto neće bez posredovanja predstavnika međunarodne zajednice. Nisam za taj format, samo Čović, Dodik i ja. Dakle, ili teta tec. Sastanak sa Dodikom ili širi sastanci delegacija. Izetbegović bi oči u oči sa Dodikom razgovarao i o primjeni Inckovih dopuna krivičnog zakona kojim je zabranjeno negiranje genocida i drugih ratnih zločina. Kaže da se taj zakon može staviti van snage, a u parlamentu BiH donijeti novi, isti ili sličan, i tako prekinuti blokada institucija. Spreman je u priču ubaciti Jasenovac. Nikola Špirić i Dragan Čović odgovaraju. Zašto ovdje nema potrebe za dijalogom otvorenim pitanjem? Zato što uvijek neko očekuje da će neko da nametne taj zakon. To je Božja kazna za Bosnu i Hercegovinu. Zakoni se donose u parlamentu, sad imamo nametnuto rješenje i točka je na to. Sve dalje može biti samo dogovor, sve drugo može biti samo dogovor svih onih koji danas u parlamentu donose odluke. Za Čovića i Špirića uspjeh današnjeg susreta je saglasnost da se otvorenim pitanjima treba razgovarati na nivou Bosne i Hercegovine bez posredstva međunarodne zajednice. A neka vrsta razgovora i pregovora među liderima već traje. Dragan Čović priznao je da je prošle sedmice odvojene sastanke imao sa Miloradom Dodikom i Bakirom Izetbegovićem. A blokada institucija u Bosni i Hercegovini traje 2,5 mjeseca. Dok SDA i dalje polaže nade u OHR i Evropsku uniju, međunarodni faktori oprezni. Iz delegacije Evropske unije za BHT1 konstatuju da zapaljiva retorika i odsustvo dijaloga dovode do kašnjenja u reformama, te da podržavaju sve procese koji će ukloniti prepreke za poboljšanje života građana Bosne i Hercegovine. U Republici Srpskoj stupio je na snagu zakon o neprimjenjivanju odluke visokog predstavnika kojom se donosi zakon o dopuni krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Podsjetimo, te izmjene krivičnog zakona se odnose na zabranu negiranja genocida. Je li zakon o neprimjenjivanju Inckovih dopuna krivičnog zakona BiH provodiv? U službenom glasniku Republike Srpske je objavljen ukaz kojim je predsjednica Željka Cvijanović proglasila zakon o neprimjenjivanju odluke visokog predstavnika kojem se dopunjava krivični zakon Bosne i Hercegovine u vezi sa zabranom poricanja genocida. Istovremeno na snagu su stupile i izmjene entitetskog krivičnog zakonika u kojem se zabranjuje omalovažavanje Republike Srpske. Vjerovatno će doći do Ustavnog suda BiH koji će po inerciji sve što u Republike Srpskoj smatrati da to ne važeće, ali svakako ja moram da poručim da će on važiti. Ovo je do sada najdirektniji udar na mirovni sporazum, kaže Bakir Izetbegović, lider SDA i predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Najavljuje nastavak pravne borbe, ali i očekuje podršku međunarodne zajednice. Očekujemo odluke OHR-a, očekujemo odluke Ustavnog suda, odnosno inicirat ćemo, dakle, Ustavni sud da se očituje u vezi sa time. Dakle, ovo je do sad najdirektniji udar na Dejtonski mirovni sporazum. Ne možete vi udariti na mirovni sporazum, a da ne udarite na sami mir. Jel? O tome da li je zakon o neprimjenjivanju odluke visokog predstavnika kojom se dopunjava krivični zakon Bosne i Hercegovine provodi, mišljenja pravnika su podijeljena. Oni su se izjasnili na taj način da ga neće provoditi na teritoriji Republike Srpske. Znači, oni na neki način
taj koji ne provodi zakon ulazi u neku kriminalnu zonu. Dakle, onda bi trebalo da ima posla pored viškog predstavnika koji bi mogao da izvrši određene sankcije. Posla bi bilo i za tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Ako je neki zakon, neko zakonsko rješenje prošlo zakonodavnu proceduru kroz Narodnu skupštinu Republike Srpske i stupilo na snagu, onda nema nikakvog prepreke da se ono primjenjuje. A na drugoj strani imamo nametnuti zakon od strane visokog predstavnika koji ne može biti i nije zakon. Lider SDA je najavio da će u Banja Luci u petak biti održana sjednica predsjedništva stranke kojom rukovodi, a čiji kadrovi učestvuju u vlasti Republike Srpske. Podsjetimo, Klub Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske je ranije pokrenuo pitanje vitalnog nacionalnog interesa pred Ustavnim sudom Republike Srpske, ali je ta apelacija odbijena. Mi smo se nadali da se za ovakvim stvarima neće posegnuti, jer ovo bila posljednja šansa da stanovništvo, da ljudi u entitetu Republika Srpska jasno se ograde od zločina i zločinaca i zločina genocida. Javnost sa obje strane entitetske linije saglasna je da imamo najveću političku krizu od završetka rata u Bosni i Hercegovini, koja može i treba da bude riješena isključivo za pregovaračkim stolom, ali bez zapaljive retorike kakvoj svjedočimo prethodnih dana i mjeseci u Bosni i Hercegovini. Mirela Savić, BHT1, Banja Luka. U Beogradu će u petak biti održan sastanak glavne tužiteljice tužilaštva BiH Gordane Tadić i tužiteljice za ratne zločine Srbije Snežane Stanojković, a u vezi sa regionalnom saradnjom. S obzirom na informaciju da je tužilaštvo za ratne zločine Srbije podiglo optužnicu protiv Edina Vranja, tužilaštvo BiH će se upoznati sa razlozima podizanja, jer je ranije ovo tužilaštvo donijelo naredbu o neprovođenju istrage za Vranja, saopštilo je tužilaštvo BiH. U cilju nastavka saradnje i razmatranja svih činjenica do kojih su došla oba tužilaštva, Tužilaštvo za ratne zločine Republike Srbije će podnijeti prijedlog Višem sudu u Beogradu za ustupanje krivičnog gonjenja u navedenom predmetu organima Bosne i Hercegovine. U policijskoj akciji protiv krijumčarenja robe, koja je izvedena u nekoliko gradova na Kosovu, uhapšeno je 8 osoba. Akcija je izazvala nove napetosti na sjeveru, gdje većinski živi stanovništvo srpske nacionalnosti. U sukobima s policijom povrijeđenih ima na obje strane. Predsjednik Srbije u Raškoj se sastao sa predstavnicima Srba na Kosovu. Premijer Kosova Albin Kurti poziva na smirivanje tenzija, rekavši da je akcija provedena u cilju suzbijanja krijumčarenja. 6 policajaca je povrijeđeno, 10 građana Sjeverne Mitrovice zatražilo je ljekarsku pomoć, a 8 osoba je uhapšeno i provedeno u policijske stanice. Epilog je ovo incidenata izbilih u jutarnjim satima tokom akcije policije i carine Kosova protiv krijumčarenja. Policijska akcija naišla je na protivljenje u Sjevernoj Mitrovici i Zvečanu, 2 od 4 opštine sa većinskim stanovništvom srpske nacionalnosti na sjeveru. Tu je došlo do sukoba, a policija je upotrijebila i suzavac kako bi rastirala demonstrante. Dok je u svim drugim regionima policijska operacija prošla bez problema, u Sjevernoj Mitrovici organizovano su se okupile kriminalne grupe, napravile blokade na putevima sa raznim prijevoznim sredstvima, koristile gasne boce, šok bombe, vatreno oružje i ručne bombe s ciljem ometanja i napada na carinu i policajce koji su bili na dužnosti. Direktor Kancelarije za Kosovo izjavio je da premijer Kosova Albin Kurti želi da izazove krizu. Pozvao je KFOR i međunarodnu zajednicu da reaguju. Ovo su pripadnici ROSU koji su ušli na sever Kosova i Metohije i vidite kako rafalno pucaju na naš narod. Ovde možete također da vidite kako upadaju u naše srpske apoteke, da se obračunavaju također i sa lekovima. Dok naše lekove već mjesec dana drže na terminalu u Kosovu Polju i ne dozvoljavaju da dođe do bolnica. Premijer Kosova pak poručuje stanovništvu na sjeveru da ostanu mirni. Podvlači da je današnja akcija isključivo provedena u cilju suzbijanja krijumčarenja. Oduzeta je roba koja predstavlja dokazni materijal. Kriminal i kriminalne grupe se neće tolerisati i bit će uhvaćeni. Borit ćemo se protiv krijumčarenja. Pozivam građane da ne nasjedaju na pisanje medija u Srbiji. Zbog ove situacije predsjednik Srbije Aleksandar Vučić se u Raški na jugozapadu zemlje sastao sa Srbima koji žive na Kosovu. Pozvao je Albance da ne pokušavaju nasilje, jer će u tom slučaju njegov odgovor, kako je rekao, biti kristalno jasan. Šta god da se desi, kako god da se desi, Srbije i Beograd će biti uz vas.
I to je, to nisam rekao pro forme, oni koji me poznaju odlično znaju šta to znači. Napetosti na Kosovu povećane su uoči lokalnih izbora koji su zakazani za nedjelju 17. oktobar. Oglasio se i evropski šef diplomatije Josep Borrell, koji je rekao da se incidenti na sjeveru Kosova trebaju odmah zaustaviti. Na to je reagovao šef kabineta kosovskog premijera, koji je poručio Borrellu da od današnje akcije ne bi trebalo da pokušava da napravi politički ili etnički problem. Novo imenovani ministar vanjskih poslova Austrije Mihael Linhart izabrao je Sarajevo za svoju prvu službenu posjetu. U glavni grad Bosne i Hercegovine trebao bi doći sutra i održati sastanak sa ministricom vanjskih poslova Biserom Turković. U petak će imati niz susreta, uključujući i sastanak sa visokim predstavnikom u Bosni i Hercegovini, Kristijanom Šmitom. Policijski službenici MUP-a kantona Sarajevo u akciji Kontakt priveli su 34 osobe, među kojima je 6 policajaca. Akcija je provedena u saradnji sa MUP-om Republike Srpske na području Sarajeva, Istočnog Sarajeva i Trebinja. Privedene osobe su osumnjičene za višestruke prevare osiguravajućih društva s ciljem naplate štete nakon fingiranja saobraćajnih nezgoda sa materijalnom štetom. Nakon ispitivanja 22 je pušteno, a 12 osoba je zadržano u pritvoru. Isti se sumnjiče za vršenje krivičnih djela zloupotrebe službenog položaja, zatim prevare, zatim ima i krivičnih djela primanja mita, odnosno primanja dara i drugih oblika koristi i drugih krivičnih djela, što je svakako još uvijek predmetom istrage koja se vrlo intenzivno provodi nekoliko mjeseci na području kantona Sarajeva. Saslušanjem Hasana Aganibegovića, bivšeg šefa ureda premijera Fadila Novalića, danas je nastavljeno suđenje Novaliću i ostalim optuženima za nabavku 100 respiratora iz Kine po cijeni od 10,5 miliona maraka. Tokom ispitivanja Aganibegović je rekao da je iz medija dobio informaciju da su isporučeni loši respiratori. Nakon što je problematičnost respiratora dospjela u medije, tako je Aganibegović, kako je kazao, po instrukciji sekretarice Edite Kalajđić, nasumično brisao poruke iz Viber grupe Gensek. Tvrdi da se ne sjeća koje je poruke brisao. Tabelarni prikaz koji ste vidjeli malo prije, da li je korišten u bilo kakvim podacima u komunikaciji sa licima koja su slala ponudu u ured premijera Vlade Federacije, mislim na ponude o nabavkama medicinske opreme. Ne je mi poznato. Nije se mogao sjetiti i nije mu bio poznat ni sadržaj većine Viber poruka koje je tužilaštvo predočilo tokom izvođenja dokaza. Tužilac je tokom ispitivanja prezentirao komunikaciju između Aganibegovića i Kalajđić. Jedna od njih je i komunikacija od 28. marta 2020. u Viber grupi Gensek, a koja je obavljena nakon dolaska respiratora. Kalajđić se obratila Aganibegoviću, pri čemu se navodi da su respiratori loši. U obraćanju odbrane Fadila Novalića navedeno je da su postojali brojni pokušaji nabavke respiratora koji su bili problematični, jer niko nije mogao omogućiti, kako je rečeno, dostatnu količinu, što je Aganibegović i potvrdio. Kazao je da nije znao ni za jednu ponudu osim Srebrne maline, koja se jedina pojavila sa ponudom za nabavku većeg broja respiratora. Stanje pandemije je značajno utjecalo na rad Vlade Federacije u smislu pritiska javnosti na vladu da se poduzmu mjere za hitnu nabavku opreme i drugih sredstava za ublaženje pandemije. Jel da? Naravno, svi nivoji vlasti su očekivali samo od federalne vlade da nešto urade. Naredni pretres zakazan je za petak. Odbrana će nastaviti sa ispitivanjem ovog svjedoka, a bit će pozvana Edita Kalajđić. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini su registrovana 523 nova slučaja zaraze koronavirusom, od čega 291 u Federaciji BiH, 212 u Republici Srpskoj i 20 u Brčko distriktu. Prijavljeno je 37 smrtnih slučajeva, 13 u Federaciji BiH, 21 u Republici Srpskoj i 3 u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske pripremio je preporuke za primjenu treće booster doze vakcine. Istovremeno i u Federaciji Bosne i Hercegovine data je preporuka za treću dozu. Kome je ona namijenjena, na koji način je građani mogu dobijati i može li uticati na tok pandemije?
U Republici Srpskoj treću booster dozu vakcine mogu primiti stariji od 65 godina, hronični bolesnici te zdravstveni i prosvjetni radnici pod uslovom da je od davanja druge doze prošlo 6 mjeseci. Treća doza može biti i vakcina drugog proizvođača od one kojem je osoba prethodno vakcinisana. Ipak i dalje je u fokusu vakcinacija prvom i drugom dozom. Dakle, postoji više varijanti na koji će se to organizovati, da li će biti pozivani ljudi koji prema terminu bi možda bili zainteresovani da prime booster dozu ili će se odvajati nekakvi termini u toku dana u kojima će se moći dolaziti na booster dozu ili će se odvajati posebni timovi koji će biti zaduženi samo za booster dozu. Znači, naš cilj je da ni po kom osnovu ne ugrozimo davanje prve i druge doze. Davanje treće doze u Federaciji BiH preporuka je koja trenutno važi uglavnom za starije od 12 godina kojima je imunni sistem narušen iz nekog ozbiljnijeg zdravstvenog razloga, ali uz mišljenje ljekara specijaliste, a najmanje vremensko razdoblje za aplikaciju je 2 mjeseca nakon druge doze za ove osobe. A da li je u ovom momentu potrebno davanje treće doze, pitali smo stručnjake imunologe. Promijenilo bi u smislu tom da se daje vulnerabilnim kategorijama koji imaju indikaciju za treću dozu. To je kod onih koji imaju slabi imuni odgovor, koji im je imunitet imunokompromitovan, uzimaju imunosupresivnu terapiju ili koji imaju neko autoimuno oboljenje koje im ne dozvoljava da imaju normalan imunitet. Građani smatraju da onaj ko se vakcinisao treba primiti i treću dozu. Pa mislim da se trebaju svi da vakcinišu. A treća doza? Pa i treća ako je potrebno. Vrlo poželjno, ja ću ju primiti prvi. Ako je uzimo, treba nastaviti, ne treba prestati. Znači, ko je uzeo dvije, treba uzeti i treću. Zavisi sve od osoba koji su, na primjer, bolesni. Oni se trebali cijepiti, a ovi ostali ne vjeruje. Građane u Republici Srpskoj koji su vakcinisani u inostranstvu mogu booster dozu primiti i u Republici Srpskoj uz validnu potvrdu o prethodnoj vakcinaciji. Treba reći i to da je ranije Svjetska zdravstvena organizacija pozvala na moratorij za davanje treće doze do kraja septembra, da bi zemlje vakcinisale bar 10% stanovništva sa prve dvije doze, što je primjera radi u Bosni i Hercegovini učinjeno. Izbor članova Gradske izborne komisije Mostara i dalje je jedna od gorućih tema. Zbog proceduralnih grešaka, kako opozicione stranke u Mostarskom gradskom vijeću navode, 7 predloženih kandidata ne bi trebalo biti imenovano za članove Gradske izborne komisije. Za oporbu u Mostarskom gradskom vijeću sporan je izbor članova gradskih povjerenstava, naročito one izborne koja se bira na mandat u trajanju 7 godina. Zbog toga je SDP-ov Arman Zalihić središnjem izbornom povjerenstvu uposlao informaciju o proceduralnim nepravilnostima. Cijela procedura po nama nije provedena na način kako je to propisalo središnje izborno povjerenstvo. U samom gradskom izbornom povjerenstvu fali zastupljeno žena kojih mora biti 40% po zakonu. Osim toga, klubovi naroda nisu mogli sudjelovati u izboru, nego su samo trebali vijećati konačan prijedlog odluke. I na kraju sam oglas u tisku je objavljen na pogrešan način. Na iste su nepravilnosti ukazali vijećnici naše stranke i Hrvatske republikanske stranke. Niko nije imao uvid u biografije bilo čije. Samo su došli i rekli, ovo su 3 imena, glasajmo, izglasaj, gotovo. Na klubu Hrvata, koliko čujem, isto. Dakle, ovdje uopšte nije u fokusu da ta neka naredna garnitura u bilo kojoj komisiji bude kvalitetna i kompetentna, nego samo da je toliko Hrvata, toliko Bošnjaka. Nije se dao ni ko će biti predsjednik ispred Hrvata, odnosno prijedlog. Sada je to završeno. HRS je preglasan bio tu, mi smo išli da izjednačimo ovaj od 40% sa 2 žene, 1 muškarcem, evo ne mogu sad ne sjetiti imena, nije niko bio što se tiče, ali smo i tu preglasani, pa evo vidit ćemo kako će biti dalje. Koliko ja vidim, sastav je 5-2, a to po meni nije u skladu sa zakonom. Od 7 kandidata, 3 su iz reda hrvatskog, 3 iz reda bošnjačkog i 1 iz reda srpskog naroda. Takav omjer snaga pak nije u skladu sa afinitetima SNSD-a. Iz ugla srpske zajednice, iz ugla srpskog predstavnika, da bi uvijek volio i želio da broj Srba u svakoj komisiji ili u svakom predstavljanju bude veći. Bilo bi mi mnogo lakše da to članstvo broji 5 i onda bi mogli da govorimo o tih nekih 18 ili 19% iz 91. godine. Vladajuća većina okupljena oko HDZ-a i SDA unatoč brojnim primjedbama oporbe ne vidi ništa sporno u predloženim članovima povjerenstva.
Ja kao predsjednik gradskog vijeća sam se zalagao, znači da ova izborna komisija mora biti toliko jaka da mi ne budemo imali u ovim izbornim ciklusima problema u samoj realizaciji. Sljedeći potez je na Središnjem izbornom povjerenstvu. Ukoliko kandidate SIP potvrdi, oporba najavljuje žalbu sudu BiH. Zbog brojnih problema, prvenstveno zbog loših uslova rada u javnoj ustanovi Djeca Sarajeva, sutra počinje polusatni štrajk upozorenja. Od kantonalne vlade traže hitnu reakciju kako ne bi bili prisiljeni na drastične mjere koje uključuju i generalni štrajk. Mališani koji borave u vrtićima javne ustanove Djeca Sarajeva uz problem odvajanja od roditelja i prilagođavanja novom okruženju suočeni su sa dodatnim stresom, čestim mijenjanjem vaspitača jer je svaki treći bez stalnog zaposlenja. Njima je problem i promijeniti prostore, ne učiteljicu. To su ipak mala djeca, moramo voditi računa o tome. To su djeca jasličkog uzrasta, neki nemaju čak ni godinu dana i koliko je njima teško, odmah je samim tim teško i roditeljima nositi se sa tim njihovim emocijama, odbijanjem da idu u vrtić. Učestala je praksa i da vaspitače koji su na bolovanju niko ne mijenja, već da isti obim posla radi manje ljudi, što je protivno pedagoškim standardima. Nama treba mimo ovoga 100 plus 40 određeni broj radnika koji ne možemo pretpostaviti. Mi ne možemo znati kad će neko otići na bolovanje, kad će neko otići na trudničko bolovanje, kad će netko otići na porodičko odsustvo ili neko drugo plaćeno odsustvo na koje on ima pravo po zakonu. Pogrešan kurs koji kantonalna vlada iz mandata u mandat ima prema predškolskom obrazovanju, sindikat nastoji promijeniti 10 godina, ali bez uspjeha. Polusatni štrajk upozorenja je samo nastavak te borbe, jer se i problemi gomilaju. Od 6. oktobra nijedno dijete se više ne može upisati u vrtić jer nema ko da potpiše, jer su naši direktori u tranziciji. Jedan je smijenjen, drugi se tek postavlja i još uvijek niko nije imenovan, niti može potpisati neki ugovor. Ministarstvo za odgoj i obrazovanje kantona Sarajevo uvjerava kako će se sa novom upravom stvari ipak popraviti. U saopštenju za javnost kažu da su opredijeljeni za sistemsko rješenje. Detaljno ćemo analizirati dostavljene zahtjeve, uporediti ih sa stvarnim potrebama za zapošljavanjem, te dostaviti saglasnosti za raspisivanje konkursa, od kojih će jedan dio saglasnosti biti na neodređeno. U javnoj ustanovi Djeca Sarajeva brinu o 4000 mališana vrtićkog uzrasta. Iz sindikata ističu da bi danas mogli vaspitavati i mnogo više djece, da se sve ove godine kantonalna vlast nije maćehinski odnosila prema predškolskom odgoju. Međunarodni dan smanjenja rizika od katastrofe ove godine posvećen je očuvanju okoliša. U okviru obilježavanja ovog dana u Kaknju je održana vježba vatrogasaca, policije, hitne medicinske pomoći i aktivista Crvenog križa. U vježbi su spašavali učenike u školi od zemljotresa i požara. Kroz ovu vježbu u Kakanskoj srednjoj školi spašeno je 120 učenika. Simulirana je evakuacija u slučaju zemljotresa i požara. Ova škola, vidite od kakvog je materijala izgrađena, zatim putna komunikacija veoma uska sa puno djece koja idu u školi, kada dolaze vatrogasna vozila imaju problem dolaska. Dok je u školi bila samo vježba, ovi su kadrovi poplava i klizišta iz Željeznog polja kod Žepča prije nekoliko godina obišli svijet. Mnogo je viđeno, ali je malo naučeno. Dokaz tome je daljna prekomjerna sječa šume u ovom području, koja može uzrokovati ponovni okrutni odgovor prirode i ponavljanje katastrofe. Ovo je samo jedno u nizu upozorenja mještana koje smo zabilježili. 2014. godine 3000 stanovnika ovog mjesta iseljeno zbog određenih zbog jedne prirodne katastrofe o kojoj je javnost veoma dobro upoznata, a posebno institucije države. U posljednje vrijeme imamo konstantnu eksploataciju i uništavanje prirodnih resursa. Upravo na prevenciji prirodnih katastrofa stavljen je poseban naglasak ovogodišnjeg obilježavanja Međunarodnog dana smanjenja rizika od katastrofa. Simboličnim sađenjem drveća poslana je poruka koliki je značaj sanacije postojećih klizišta i smanjenja rizika od pojave novih. Radimo skupa sa partnerima na različitim nivoima, od načelnika do kantonalnih entitetskih nivoa pa i državnog nivoa, u pripremi i strateškog pristupa, dobre koordinacije, saradnje i na kraju postojanje financijskih sredstava koje omogućavaju da radimo na prevenciji toga da te poplave, kada se i ako se ponove, ne dovedu tako katastrofalnih učinaka kao što se to desilo u prošlosti. Moramo raditi na izgradnji novih mostova koji stvaraju problem, pogotovo u
seoskim dijelovima gdje imamo nekoliko mostova koji su možda neadekvatno napravljeni, pa onda dođe do zastoja kad dođu velike vode i onda se desi neke štete. Moramo činiti na infrastrukturi. Uzimajući u obzir moć klimatskih promjena u svijetu te neadekvatnom upravljanju resursima u Bosni i Hercegovini, velika je vjerovatnoća da će do katastrofa ponovno dolaziti u budućnosti. Kampanju za legalizaciju kanabisa u medicinske svrhe u Bosni i Hercegovini na njenom vrhuncu pandemija COVID-19 stavila je u drugi plan. Ipak oni koji se pod motom bolje ilegalno živ nego legalno mrtav zalažu za legalizaciju kanabisa ne odustaju. Provjerili smo gdje je došlo do zastoja i kada se može očekivati da se donese odluka o ovoj temi. Iako je jedno od rijetkih pitanja o kom u našoj zemlji postoji konsenzus, inicijativa za legalizaciju kanabisa u medicinske svrhe nije daleko odmakla. Saša Magazinović, najglasniji zagovarač legalizacije među političarima, kaže da je ovo pitanje već 6 godina na čekanju. Trenutno čekamo sjednicu komisije koja bi trebala uputiti prijedlog vijeće ministara parlamentu. Ja moram biti pošten i reći da je predsjedavajući Tegeltija ispunio svoje obećanje sa nedavnog sastanka koji smo imali da je ubrzao ovaj proces, ali nakon što je vijeće ministara popunilo komisiju nedostajućim članom, više od mjesec i pol dana je trebalo da ta odluka bude objavljena u službenim novinama. Pokretač inicijative Bolje ilegalno živ nego legalno mrtav i predsjednik udruženja Kanabih Irfan Ribić smatra da je problem birokratija. Ja nekako za sav taj proces još nisam naišao na čovjeka koji je protivnik ovome, pa čak ni u tom političkom smislu. Jeli, ne postoji ni jedna stranka koja je bila oponent ovome. Ja negdje uvijek kao glavnog i osnovnog krivca u svemu tome pronalazim jedino državu i taj neki zamršen sistem. Legalizacija kanabisa u medicinske svrhe neophodna je jer se na crnom tržištu prodaje ulje sumnjivog kvaliteta, kažu udruženju žena oboljelih od karcinoma dojke GA iz Bijeljine. Mi smo imali dvije članice koje su nekim svojim kanalima dolazile do tog ulja kanabisa, međutim jedna od njih je istakla da se posle nekom laboratorijskom obradom tog ulja ispostavilo da to ulje nije pravi lijek i da se znači tim, da kažem, sivim i nelegalnim kanalima dolazimo do vrlo sumnjivih tih lijekova. Mišljenja ljekara su podijeljena. Ljekari koji zagovaraju legalizaciju ističu da je ulje kanabisa najdjelotvornije u smanjenju bola. On ima smisla zaista kod kancerskog bola. I to, mislim, je nešto što se vidi u praksi. Nama pacijenti često kažu da to uzima i da im to najbolje pomaže kod bolova. Dobra vijest je da bi do pomaka na ovom polju ipak moglo doći do kraja godine. Moja je zadnja informacija da će se komisija sastati u drugoj polovini oktobra mjeseca na konstituirajućoj sjednici koju treba da sazove Ankica Gudeljević, ministrica civilnih poslova. Više od 15 zemalja u Europi do sada je legalizovalo ili omogućilo korištenje kanabisa u medicinske svrhe, a među njima su i Slovenija, Hrvatska i Sjeverna Makedonija. Deseti Tuzla Film Festival biće otvoren u petak BH premijerom filma Južni vetar 2 ubrzanje Miloša Avramovića. Projekcije će se dešavati na dvije lokacije, a uz program uživo dio film festivala dešavaće se i online. Tuzla Film Festival će zatvoriti novi film Danisa Tanovića 10 u pola, odnosno dodjela Vile Tuzla Festivala za najbolji dugometražni film. Ove godine je posebno priznanje Tuzla Film Festivala za doprinos filmskoj industriji na Balkanu biće uručeno reditelju Lordanu Zafranoviću. Miroslav Momčilović, koji je prvi dobitnik na Vile Tuzla Film Festivala iz 2012. sa Smrt čovjeka na Balkanu je u nedjelju. Imamo Nemanju Čeranića, koji je jedan novi mladi debitanski reditelj. Zatim imamo Zrinka Ogrestu, Branka Šmita, dakle to su evo, velika imena sa Balkana. I dokumentarne, i kratke igrane, i dugometražne igrane karakteriše, slobodno se može reći, jedno suočavanje sa prošlošću, kako onom mnogo dalekom, tako i onom bliskom koja se dešavala prošle godine i sa tim pandemijskim mjerama pogodila na sve. Znači, u uslovima pandemije mnogi su se povukli u nekakve svoje zatvorene prostore i to je uticalo na filmsko djelovanje, filmsko stvaranje. Zato je jedan značajan broj manji dokumentarnih igranih filmova prijavljeno ove godine nego što je to ranijih godina bio.
U galeriji Čarlama Depot u Skenderiji u organizaciji Udruženja za afirmaciju kulture i umjetnosti Zvono otvorena je izložba Sonus Visualis umjetnika Vanje Solakovića. Umjetnost X, kako je Solaković naziva, predstavlja ukrštanje vizuelnog i zvučnog u jednu cjelinu. Likovni dio izložbe sastoji se od kolekcije crteža kojima su prikazani originalni umjetnikovi simboli i totemi. Izložba je otvorena do kraja mjeseca. Kad sam počeo studirati na Likovnoj akademiji gdje sam i magistrirao, razvio sam, ajmo reći, taj neki performans u kojem spajam likovnu umjetnost i muziku, to je moje muziciranje, i nekad uključim naravno i svoje prijatelje tu. I ne znam, nazvao sam to Artix, jer to je na neki način spoj zvuka i vizuelne umjetnosti. Uvijek ljudima kažem, ja što vidim, to čujem, što čujem, to vidim. Skulptor po vokaciji. Tako da mi je drago da je spojio na neki način muziku i likovnu umjetnost, jer nekako ta dva medija se nekako stapaju jedan u drugi, a to upravo radi Vanja. Toliko u Dnevniku, u nastavku Sport i kolega Velić Paho. Hvala na pažnji.